Ambasador SAD-a u Prištini Jeffrey Hovenier izjavio je da je za Sjedinjene Države ključna normalizacija odnosa između Srbije i Kosova i napomenuo da bi obe strane trebalo da poštuju Vašingtonski sporazum. Hovenier je u intervju za RTK ocenio da se njegov dolazak može shvatiti kao dodatni pokazatelj interesovanja SAD-a da pomognu Kosovu i Srbiji da postignu sporazum o normalizaciji odnosa. Sjedinjene Države veruju da ovo mora da bude sveobuhvatan sporazum. Mislim da možete da vidite znake da naši evropski partneri ulažu sve napore u procesu dijaloga koji vodi Evropska unija da bi postigli napredak, rekao je ambasador za RTK. Hovenier je također napomenuo i da se američki stav nije promenio po pitanju Kosova. Suverenitet Kosova, teritorijalni integritet Kosova, ova pitanja se ne dovode u pitanje. Rekao bih da su to istorijske činjenice. Kosovo je nezavisna država, rekao je Hovenier. Američki diplomata kaže da razume protivnike nezavisnosti, ali realnost je da je nezavisnost nepovratna. Kosovo je suverena država. Neki ljudi mogu odlučiti da se suprotstave ovome i ljudi mogu raspravljati koliko god žele, ali stvarnost i činjenice na terenu govore same za sebe. Za SAD fokus dijaloga, uprkos poteškoćama, ostaje jasan. Izazov u dijalogu je postići takav aranžman da bi se postigla normalizacija. Sporazum za normalizaciju odnosa, kao što sam rekao, sa stanovišta SAD-a mora da se zasniva na međusobnom priznanju, rekao je ambasador SAD-a. Hovenier je podsjetio da američka politika ima kontinuitet bez obzira da li su na vlasti republikanci ili demokrate. Sadašnja administracija nastavlja da drži stav da su obaveze Vašingtonskog sporazuma bile važne i očekujemo da ih vlasti u Prištini i Beogradu sprovode koliko god mogu, zaključio je Hovenier.